Sledi dnevna informativna emisija Dan. Poštovani gledalci televizije Caričin grad, pratite informativnu emisiju Dan. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić neće ići u Srebrenicu, izjavio je savetnik predsednika Ivan Mrkić. Kao što smo više puta objašnjavali, predsednik bi bio spreman da se pokloni muslimanskim žrtvama u Srebrenici, pošto bi isto učinio bošnjački član predsedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović u Kravicama, Bratuncu i drugim mestima, rekao je Mrkić, a prenosi Tanjug. Nikolić bi išao sa Izetbegovićem na mesta na kojima su stradali nevini, ali praviti razliku među žrtvama nije moralno, barem sa našeg stanovišta, rekao je Mrkić, odgovarajući na pitanje da li saopštenje predsednika da je spreman da ode u Srebrenicu ipak znači da on razmišlja o odlasku u Bosnu i Hercegovinu tim povodom. Predsednikova preslužba saopštila je da je predsednik Nikolić spreman da ode u Srebrenicu, da oda počast žrtvama strahovitog zločina, kao i da zajedno sa članovima predsedništva Bosne i Hercegovine oda počast stradalima svih veroispovesti. Direktor policije Milorad Veljović izjavio je danas da je Srbija, uprkos povećanom broju migranata, bezbedna zemlja i da građani nemaju razloga za brigu. Policije Srbije, Mađarske, Nemačke i Austrije će pojačati aktivnosti u sprečavanju ilegalnih migranata, a posebno će biti fokusirani na hapšenje onih kojih je krijumčare preko granica. Dogovoreno je danas na sastanku direktora policija tih zemalja, rekao je Veljović. Uz zajedničke patrole na granici Srbije sa Mađarskom i Makedonijom sa savremenim termovizijskim kamerama, biće formirana i zajednička baza podataka svih migranata. O tim pitanjima direktor srpske policije Milorad Veljović razgovarao je sa direktorima policije iz Austrije, Nemačke i Mađarske. On je, napomenuvši da je pokretač akcije saradnje na neki način bio ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, istakao da se problemi ilegalnih migranata moraju rešavati zajednički. Prema njegovim rečima, to je neophodno jer ilegalni migranti nisu problem samo Srbije i Mađarske, već je zajedničko pitanje cele Evrope pa i šire. To je naš zajednički problem koji ćemo najbolje zajednički rešiti. Iako u rešavanju problema uključujemo i druge države, pre svega članice Evropske unije, a i one koje to nisu, rekao je Veljović. On je objasnio da je zamisao da se u narednim razgovorima uključe i policije Makedonije i Bugarske, jer najveći broj ilegalnih migranata u Srbiju dolazi sa područja tih zemalja. Prema njegovim rečima, ti timovi će se baviti pre svega evidentiranjem i procesuiranjem svih koji zloupotrebljavaju lažne azilante i prebacuju ih preko granica. Direktor policije Mađarske Karol Pap rekao je da zajedničke patrole mađarskih i srpskih policajaca daju dobre rezultate u sprečavanju ilegalnih prelazaka granice. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je novog ambasadora Savezne Republike Nemačke Aksela Ditmana, koji je istakao da Evropska unija nije potpuna bez Srbije. Evropska unija nije potpuna bez Srbije, naglasio je nemački ambasador i dodao da u Nemačkoj veoma cene lično angažovanje premijera Vučića u dijalogu sa Prištinom, kao i spremnost za regionalnu saradnju koja doprinosi stabilnosti Zapadnog Balkana. Premijer Vučić poželeo ambasadoru Ditmanu dobrodošlicu i izrazio nadu da će njegova saradnja sa vladom Srbije biti uspešna u korist sve jačih političkih i ekonomskih veza dveju zemalja. Srpski premijer upoznao je nemačkog ambasadora sa rezultatima fiskalne konsolidacije i drugih ekonomskih mera, kojima je cilj stvaranje povoljnog poslovnog okruženja. Premijer je istakao da je Srbija posvećena reformama i evropskom putu, kako bi postala organizovana i uspešna država. Ditman je istakao da se veoma raduje saradnji i da će svoj diplomatski rad posvetiti pre svega napretku Srbije na evropskom putu. Prema rečima nemačkog ambasadora, posebno su zapažene ekonomske mere, čije rezultate priznaju i međunarodne finansijske institucije. Suđenje četvorici bivših pripadnika državne bezbednosti optuženim za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije 1999. godine nastavljeno je u Specijalnom sudu u Beogradu.
Drugooptuženi, nekadašnji šef Beogradskog centra državne bezbednosti Milan Radonjić, nastavio izlaganje svoje odbrane odgovaranjem na pitanja tužioca, branilaca i suda, dok je prvooptuženi, tadašnji šef državne bezbednosti Radomir Marković, to završio početkom juna negirajući optužbe. Za ubistvo Ćuruvije su, pored Radonjića i Markovića, optuženi glavni obaveštajni inspektor u drugoj upravi resora Ratko Romić i pripadnik rezervnog sastava tog resora Miroslav Kurak, koji je u bekstvu. Slavko Ćuruvija ubijen je 11. aprila 1999. godine u vreme NATO bombardovanja Srbije ispred zgrade u kojoj je živeo u Beogradu. Radonjić i Romić su u pritvoru, Marković služi kaznu od 40 godina zatvora u Požarevačkoj Izabeli, a Kuraku se sudi u odsustvu jer je u bekstvu i za njim je raspisana međunarodna poternica. Kako se navodi u optužnici, Ćuruvija je ubijen zbog javnog istupanja u zemlji i inostranstvu i kritike nosilaca političke vlasti, mogućnosti da utiče na javno mnjenje i delovanje opozicionih društvenih snaga radi očuvanja postojeće vlasti. Državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović rekao je da će za oko 13.000 ljudi iz preduzeća koja odlaze u stečaj i koja treba da se privatizuju biti povezan staž, a za te namene je izdvojeno oko 3,5 milijardi dinara. Zaposlenima će biti obezbeđen socijalni program, a ostali koji ostaju u tim preduzećima moći će da nađu svoje mesto i šansu i kod novog vlasnika tih preduzeća. On je podsjetio da će svi radnici kao i bivši zaposleni u preduzećima koja odlaze u stečaj u 2015. godini imati pravo na povezivanje radnog staža. Pravo na povezivanje radnog staža imaće također svi zaposleni iz preduzeća u procesu privatizacije i onih koja odlaze u stečaj, koji su stekli uslov za penziju, a ne mogu da ostvare to pravo jer im u nekom periodu nije plaćen radni staž, najavio je Stevanović. Govoreći o situaciji u preduzećima u restrukturiranju, on je naveo da je otvoreno 13 predstečajnih postupaka koji uvode preduzeća u stečaj i najavio da očekuje da će poverioci početi da pokreću stečaj i u preostala 30 preduzeća. Stevanović je istakao da mali broj tih preduzeća nije blokiran. Od ukupno 43 preduzeća, kako je naveo, najviše 5 njih blokirano, odnosno ta preduzeća nisu uspela da pribave dokumentaciju i nisu stekla uslove za objavljivanje javnog poziva za proces privatizacije i moraće da idu u stečaj. Prema njegovim rečima, do sada je 16 preduzeća dostavilo novu procenu vrednosti kompanije i za njih će se već sledeće nedelje očekuje da će biti objavljeni javni pozivi. Na održanoj 8. sednici opštinskog veća većnici su razmatrali predlog odluke o odobravanju stručnog osposobljavanja nezaposlenih lica za samostalan rad u struci sa teritorije opštine Lebane sa srednjom, višom i visokom stručnom spremom saglasno sa lokalnim akcionom planom zapošljavanja za 2015. godinu. Takođe, razmatrao se i predlog izmene programa postavljanja manjih montažnih i drugih pokretnih objekata na površinama javne namene na teritoriji opštine Lebane, datog od strane javnog preduzeća Direkcije za planiranje i izgradnju Lebane, kao i inicijativa ovog preduzeća za donošenje pravilnika o postupku donošenja i sadržini programa uklanjanja objekata. Razmatrala su se dva izveštaja javnog preduzeća Direkcije za planiranje i izgradnju i to izveštaj po pitanju sanacije puta u mesnoj zajednici Nova Topola, kao i izveštaj sa terena vezan za izgradnju sekundarnog kraka fekalne kanalizacije u mesnoj zajednici Pertate. Usvojen je predlog Centra za socijalni rad za odobrenjem povećanja broja radnih sati na godišnjem nivou radno angažovanim licima koje se nalaze u stanju socijalne potrebe i to od 250 na 350 sati. Na ovoj sednici prihvaćen je zahtev za finansiranje turističkog klastera Radanskog područja Radan klaster, zahtev Udruženja žena Ruža za donošenjem odluke o suosnivanju socijalnog preduzeća i zahtev istog udruženja za donošenjem odluke o dopunskom finansiranju projekta Pomoć samačkim staračkim domaćinstvima. Na kraju sednice odobrena su novčana sredstva za realizaciju projekta na uređenju crkvenog dvorišta u Bošnjacu.
Kao resursni centar za Jablanički, Pirotski i Pčinjski okrug, Udruženje Narodni parlament raspisalo je konkurs za finansiranje omladinskih projekata koji podstiču aktivizam i volonterizam mladih. Konkurs je raspisan uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta. Konkurs traje do 20. jula. Mogu da se prijave mladi od 15 do 30 godina starosti, a teme na koje mogu da se pišu projekti tiču se uređenja prostora u kome borave mladi, promocija solidarnosti, humanosti, međugeneracijske saradnje, zdravih stilova života i zaštite životne sredine. Vrednost jednog projekta može biti od 40.000 do 100.000 dinara, a detaljne informacije mogu se naći na sajtu ove organizacije www.parlament.org.rs. U okviru programa Mladi su zakon, a u saradnji sa organizacijom Mladi istraživači Srbije realizuju se i međunarodni volonterski kampovi širom Srbije sa ciljem da budu primer rada od javnog interesa. Ovo je mogućnost da mladi bolje upoznaju svoju zemlju, da urade nešto za zajednicu, da bolje nauče engleski jezik i da se druže. Ovde mogu da učestvuju mladi od 18 do 30 godina starosti. Plaćeni su im smeštaj i hrana, a put moraju sami da finansiraju, rekla je Jelena Ristić-Beronja ispred mladih istraživača Srbije. Kampovi se ove godine organizuju na 30 lokacija u Srbiji, a konkurs traje do popune mesta, prenosi Jug Medija. Za radio televiziju Starični grad, Vesna Mihajlović. Kukuruz koji na području Leskovca zauzima nešto više od 11.000 hektara, nalazi se u fazi intenzivnog rasta i u odličnom je kondicionom stanju, procenjuju agronomi kao i ostale poljoprivredne kulture. Zbog otežanih uslova tokom setve, velikih temperaturnih kolebanja koje su dovela do toga da temperatura bude ispod optimalne granice, polovina površina zasejana je van optimalnog roka u prvoj dekadi maja. Ipak možemo reći da je setva obavljena na vreme, jer je u drugoj polovini maja i početkom juna bilo dovoljno vlage i padavina u zemljištu za pravilan razvoj ove ratarske kulture, objašnjavaju agronomi. Slična situacija je sa površjem koje se na teritoriji grada uzgaja nešto manje od 6.000 hektara i za sada je u izuzetno dobrom stanju. Prolična setva u Leskovcu i okolini obavljena je na ukupnoj površini od 21.000 hektara, tako da njenom realizacijom u ovoj godini možemo biti veoma zadovoljni, kažu stručnjaci za ratarstvo. Na leskovačkim poljima u toku su i priprema za žetvu hlebnog žita, koje je zasijeno na 11.000 hektara. Stanje pšenice se nakon marta sa padavinama od 129 litara po kvadratu i dovoljno vlage kraje maja značajno popravilo. Stručnjaci procenjuju da će se sa jednog hektara požnjeti od 3,5 do 4.000 kg suvog zrna. Krajem juna očekuju se i prvi otkosi ranih sorti ječma, dok će puna žetva u zavisnosti od područja biti obavljena od 1. do 10. jula. Kombajni su već spremni, nafte ima dovoljno, a cena kombajniranja još uvek se ne zna, ali se očekuje da će biti oko 10% veća nego lane. Za emisiju Dan, radio televizije Caričin grad, Milorad Cvetković. Visoka poslovna škola strukovnih studija u Leskovcu uskoro će dobiti akreditaciju za školovanje na master studijama. Kako kažu u ovoj ustanovi visokog strukovnog obrazovanja, master program moći će da upiše 50 studenata koji su završili strukovne ili specijalističke studije. Predavanje će početi oktobra meseci i odvijeće se po izboru na srpskom ili engleskom jeziku u trajanju od godinu dana za kandidate sa diplomom specijalističkih do dve godine za ostale studente. Završetkom master programa iz bilo koje oblasti stiče se mogućnost daljeg stručnog usavršavanja bilo gde u svetu, što je i cilj ove obrazovne ustanove. Ujedno, kako su nam rekli, bit će data i mogućnost obavljanja praktičnog rada i objavljivanja radova u domaćim i inostranim publikacijama. Za televiziju Caričin grad, Bratislav Lakić. Tradicionalno bojničko kulturno leto i ove godine biće bogato raznovrsnim kulturno-umetničkim sadržajem. Pored mnogobrojnih kulturno-umetničkih društava i duvačkih orkestara, biće angažovane i rock grupe koje tradicionalno nastupaju na ovoj kulturnoj manifestaciji na Gradskom trgu. U Domu kulture biće organizovane i pozorišne predstave za decu i odrasle, kao i književne večeri istaknutih srpskih književnika.
Odlučeno je da ove godine pomenuta manifestacija traje 5 dana, a sada je već sasvim izvestan nastup poznati zvezda Granda Petra Mitića i Jelene Gerbec 27. odnosno 28. jula. U toku su pregovori sa jednom od najpoznatijih rock grupa sa naših prostora, grupom Kerber. Privredno-turistička manifestacija Dani Višnje, 10. po redu, ove godine se po prvi put organizuje pod pokroviteljstvom opštine Prokuplje. Manifestaciju će svečano otvoriti predsednik opštine Prokuplje Miroljub Paunović u subotu 4. jula u restoranu Olympic Residence u Prokuplju. U okviru ovogodišnjeg programa organizovan je sajam proizvoda od višnje, predavanja o proizvodnji i zaštiti višanja, kao i bogat kulturno-umetnički sadržaj. Manifestacija će biti nastavljena u Velikoj Plani, gde će u 16 časova predsednik Paunović svečano otvoriti 10. toplički sabor višnjara. U zabavnom delu programa, koji počinje u 18 časova, nastupiće estradni pevač Čeda Marković i održaće se koncert Čede Markovića, a nastupiće i estradni pevač Nemanja Nikolić. Drugi dan sabora počinje u 11 sati kulturno-umetničkim programom u okviru kojeg će biti izabrana Miss Višnje, a proglašeni najuspešniji poljoprivredni proizvođači za koje je organizator obezbedio vredne nagrade. U toku letnje sezone veliki broj naših građana angažovan je na sezonskim poslovima u Grčkoj. Prema informacijama inspektorata za rad do sada nije bilo kakvih pritužbi o mogućim problemima u isplatama njihovih zarada, izjavila je samostalna savjetnica u inspektoratu za rad Vesna Ivanović. Ona je istakla da inspektora do sada nije dobio prijavu ni od strane poslodavaca ili agencija koje posjeduju u pronalaženju posla za naše radnike u inostranstvu, niti je bilo pojedinačnih pritužbi radnika, prenosi Tanjug. Jovanovićeva je podsjetila da najveći broj radnika koji preko leta rade sezonske poslove u Grčkoj dolazi iz Niša, Leskovca, Vranja, Beograda, Jagodine, Zaječara. Grčki savez za finansijsku stabilnost predložio je u nedjelju 28. juna da banke u Grčkoj ostanu zatvorene narednih 6 radnih dana, a da od utorka iz bankomata može da se podigne maksimalno 60 evra dnevno. Savjet je također predložio da u ponedjeljak budu zatvoreni i bankomati. Limit od 60 evra odnosio bi se na vlasnike kartica grčkih banaka, dok bi maksimalno ograničenje za vlasnike stranih kartica određivale njihove banke. Za radio televiziju Caričin grad, Vesna Mihajlović. U nastavku informativne emisije Dan sledi stanje na putevima. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema poslednjim informacijama koje smo dobili od kolega iz Automoto Saveza Crne Gore, i dalje je na snazi obustava saobraćaja zbog odrona u mestu Sljepač most. Alternativni put za putnike ka Primorju je put preko Prijepolja i Pljevalja na granični prelaz Jabuka. A prema podacima Uprave granične policije, vreme zadržavanja za putnička vozila na našim graničnim prelazima kreće se u intervalima od 15 do 20 minuta. Saobraćaj je trenutno umerenog intenziteta. Osetno veći broj vozila očekujemo na putevima prvog i drugog prioriteta koji vode ka Crnoj Gori, kao i na autoputevima koji iz pravca Mađarske i Hrvatske vode ka Makedoniji i Bugarskoj, što može biti uzrok dužeg zadržavanja na graničnim prelazima i na naplatnim rampama. Zbog toga su iz javnog preduzeća Putevi Srbije i sektora za naplatu putarine preduzeli sve neophodne mere kako bi ubrzali protok vozila, uz preporuku vozačima da pripreme tačan iznos novca za tu putarine. Od danas do 3. jula u okviru radova na redovnom održavanju na državnom putu 1. B reda broj 26 Beograd-Umka izvode se radovi na sanaciji kolovoznog zastora u zoni klizišta Umka. Radova ima i na redovnom održavanju državnih puteva 2. reda, i to na deonici Dučina-Stojnik kroz naselje Petlovac, kao i na deonici Vrčin-Zaklopača. U okviru radova na izgradnji koridora 10 Niš-Pirot na delu kod Čiflika i Staničenja, saobraćaj će danas biti obustavljen 2 puta tokom dana u vremenskim intervalima od 9 do 11 i od 14 do 16 časova. Dodatnu opreznost u vožnji savjetujemo svima koji planiraju put ka Makedoniji kod petlje Grdelica, u neposrednoj blizini mosta na reci Južnoj Moravi i naselja Džep, kao i između Poloma i Prevalca.
A prema poslednjim podacima Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima su evidentirane 82 saobraćajne nezgode, u kojima su 54 osobe teže i lakše povređene, a nažalost i jedna osoba je smrtno stradala. Upozoravamo vozače da na putevima koji prolaze kroz naseljena mesta posebno obrate pažnju na pešake i ograničenja u brzini. Prisutan je veći broj biciklista i motociklista, vozite oprezno i imajte više tolerancije i međusobnog poštovanja. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, telefon Operativnog centra 1987 vam je uvek dostupan. Svim vozačima želimo srećen put. U Srbiji sutra sunčano i toplo vreme. Vetar slab do umeren severnih pravaca. Minimalna temperatura od 13 do 19 stepeni, maksimalna dnevna od 28 do 32 stepena. Narednih dana sunčano i još toplije. Maksimalna temperatura u nedelju i ponedeljak uglavnom od 30 do 36 stepeni, a tokom utorka i srede čak do 38 podeoka. Nastavlja se period sa nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na sve hronične bolesnike. Meteoropatske reakcije su moguće u formi glavobolje, poremećaja sna i nervoze. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Svim učesnicima u saobraćaju je neophodan dodatni oprez. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Caričin grad. Hvala vam na pažnji i prijetno.